Vlada Tuzlanskog kantona donijela je zaključak kojim prihvata prijedlog mjera radne grupe za analizu propisa iz oblasti građenja i Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okolice. S tim u vezi od općinskih načelnika se zahtijeva da do 31. decembra 2014. godine izrade prostorne planove općina, a sve s ciljem stvaranja povoljnijeg ambijenta za podršku zapošljavanja i otklanjanje prepreka u oblasti razvoja poduzetništva te potpunija primjena zakonskih propisa. Prepreke se prije svega odnose na lošu i komplikovanu administraciju, što na određeni način tjera ne samo domaće, nego i strane investitore. Krajnje je vrijeme da mi te administrativne začkoljice svedemo na minimum. Mi smo u jako teškoj situaciji, moramo obezbijediti lakše investiranje u ovaj kanton kako postojećih poslovnih ljudi, tako i onih ljudi koji planiraju da investiraju i naravno jedno već moramo riješiti pitanje, kvalitetno riješiti pitanje legalizacije bespravno izgrađenih objekata. Predloženim mjerama se predviđa da Vlada kantona inicira izmjene i dopune Federalnog zakona o građevinskom zemljištu u segmentu koji se odnosi na visinu naknada i dijelu koji se odnosi na omogućavanje kantonima utvrđivanja naknada za građevine koje su predmet legalizacije. Mi smo mislili da se to spusti na naš kantonalni nivo, da mi posebnim propisima regulišemo koliki su to naknade i da te naknade značajno smanjimo u skladu sa amortizacijom samih objekata. Ima objekata koji nisu legalizovani 40 godina i više i naravno da on ne bi trebao da plati potpuno istu cijenu kao neko ko tek sad plaća. Analizom propisa predviđeno je da Vlada kantona inicira izmjene i dopune federalnih propisa u cilju rješavanja vlasničko-pravnog statusa sadašnjih posjednika koji se vode u katastarskim operatima u smislu sticanja statusa vlasnika i omogućavanja upisa u zemljišno-knjižnu dokumentaciju. Zaključeno je da će inicijativa biti dostavljena resornim ministarstvima i poslanicima u Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine sa područja Tuzlanskog kantona.